Projekat urbanizacije Gračanice koji je danas predstavljen započet je sredinom marta ove godine. Iz opštine Gračanica poručuju da Gračanica ima veliki potencijal da postane urbana sredina i da su, pored arhitektonskih rešenja, ključni elementi urbanizacije i održivi razvoj i turizam. Urbanizacijom Gračanice želimo da transformišemo Gračanicu u grad, da Gračanica ima svoj urbanistički plan, da se planski gradi, širi, rekonstruiše, da arhitektura i urbanizam budu prisutni i vidljivi na terenu. Nećemo danas pričati o neboderima, koje kakvim višespratnicama, Gračanicu urbanizujemo realno. Profesori i studenti arhitektonskih fakulteta u Ljubljani i Severnoj Mitrovici zajedno su radili na izradi urbanističkih i arhitektonskih rešenja, za sada samo za selo Gračanicu, a ne za čitavu opštinu koja, pored Gračanice, broji još 16 seoskih sredina. Nova pešačka zona sa preoblikovanim fasadama, recepcija i stambene jedinice za disperzni hotel, zdravstvena klinika, poliklinika, pijace sa javnim parking otvorenim javnim parking prostorima, obdanište, jedan novi model obdaništa sa integrisanom programom zdrave ishrane, novi modeli za jednoporodične kuće, za dvojne kuće, za kuće u nizu. Gradonačelnik Gračanice Srđan Popović smatra da je ovu opštinu pre svega potrebno urbanizovati zbog omladine i uopšte opstanka Srba na ovim prostorima. I opština Gračanica ruralnog tipa i da jednostavno nam je preko potrebno da opština Gračanica ima taj urbani duh, jer je pre svega to jedan veoma bitan preduslov za opstanak mladih. Svuda u svetu imamo to da mladi ljudi iz manjih sredina idu u veće gradove. Ovde kod nas je to veoma osetljivo pitanje zato što je vezano sa opstankom Srba na Kosovu. Studenti arhitekture sa Prištinskog univerziteta u Severnoj Mitrovici učestvovali su i proteklih godina u nekoliko infrastrukturnih projekata u opštini Gračanica. Izradu projekta urbanizacije Gračanice finansirala je Norveška ambasada na Kosovu. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.